Ispit iz A kategorije obavlja se tako što ispred kandidata koji upravlja motociklom kreće se instruktor u putničkom vozilu koji mu pokazuje smer kretanja. Iza motocikliste u drugom vozilu nalazi se komisija za ispit. Sa poligona motociklista se kreće desnom stranom, prateći vozilo ispred. Prilagođava brzinu uslovima puta i saobraćaja. Skretanje levo obavlja se tako što se motociklista uverava pogledom u levi retrovizor i okretanjem glave u levo i davanjem odgovarajućeg levog pokazivača pravca. Na znak stop motociklista je dužan da se zaustavi. Ukoliko skreće desno, uverava se desno, daje desni pokazivač pravca i nakon uveravanja da nema vozila koja se kreću glavnim putem, nastavlja skretanje desno. Po završenom skretanju isključuje pokazivač pravca. Desnom saobraćajnom trakom motociklista je dužan da se kreće desnom stranom u smeru kretanja. Prilikom prestrojavanja motociklista je dužan da se uveri da pokazivačem pravca o tome obavesti drugi učesnike u saobraćaju, da se prestroji u levu saobraćajnu traku i da se kreće sredinom saobraćajne trake. Pri skretanju levo, dužan je opet da se uveri u levo, da da levi pokazivač pravca i u levoj traci za skretanje levo zauzme položaj uz levu ivicu kolovoza. Polukružno okretanje oko pešačkog ostrva obavlja se tako što je motociklista najpre dužan da propusti vozila koja dolaze iz suprotnog smera. Nakon propuštanja vozila najkraćim putem radi polukružno okretanje i na dozvoljenom mestu prestrojava se u desnu saobraćajnu traku. Kretanje desnom saobraćajnom trakom nastavlja desnom stranom. Prilikom prelaska preko ležeće prepreke dužan je da prebaci u niži stepen prenosa. Prestrojavanje u levo vrši se na isti način, uveravanjem u levo, davanjem levog pokazivača pravca, zauzimanjem položaja uz levu liniju leve saobraćajne trake. Skretanje desno, uveravanjem u desno, davanjem desnog pokazivača pravca. Prilikom nailaska na raskrsnicu na kojoj je saobraćaj regulisan saobraćajnim znacima, dužan je da se uveri da li se putem s prvenstvom prolaza kreću vozila, ukoliko se kreću da ih propusti, ukoliko ne, da skrene bez zaustavljanja. Prilikom skretanja na poligon, dužan je da se uveri levo, da da levi pokazivač pravca, zauzme položaj uz srednju zamišljenu ili obeleženu liniju i na bezbedan način skrene levo.
Nakon zaustavljanja, motociklista je dužan da isključi motor i obezbedi ga, postavi na nožicu za zaustavljanje i po pozivu komisije uđe u auto i da mu se saopšte rezultati.